Uvijek će mi naći neku manu od ove naše raje, šta si ti imaš, šta mi dobro. On misli da sve zna. Imaćemo jednu situaciju gdje će on praviti šou. Svaki nacionalista je arogantan. Tada je Sarajevo bilo seksi. Jedini, najveći strah, to je da se negdje ne provali. Ma znam, nezgodno ima, je li je po gradu, može i ko nam vlasi. Ja biram goste. Uređuje i vodi Muhamed Fazlagić. Utorak u 21.